dragi moji, dobrodošli u još jednu promenadu. Petak je, vi ste već navikli na to da bar pred vikend pravimo nekakve priče koje će biti pre svega opuštaviće. Na kraju krajeva bavimo se i aktuelnostima, tako će biti i ovog petka, tako da uvertira pred vikend bit će sjajna. Imam sjajne goste danas, u svakom slučaju vi ste navikli da ih uvek imam, ali recimo da su ovo dve priče, pre svega jako važne, aktuelne i nešto što nas čeka nakon vikenda. Tako da pripremite se kroz ovih sati našto vremena. zaista ćemo imati o čemu da pričamo. Nešto je vezano za umetnost, nešto je vezano za IT sektor. Za jednu, pa možemo slobodno reći, manifestaciju koja je dobila svoj kontinuitet u Valjevu. Tako da zaista prilika da ostanite pred vaših malih ekrana i da čujete šta imamo da vam kažemo. Idemo sada na pauzu, a nakon toga se vraćamo ponovo. Muzika Sedmogodišnje dete iz Zubskog sela Sovljak priminulo je od povreda zadobijenih u sabraćenoj nesreći koja se dogodila na putu Valjevu Ub. Kako saznajemo, Dude se je došlo u selu Murgaš kada je vozač Škode Felicije koji se kretao iz pravca Valjeva i za sada neutvrđenih razloga prešao na suprotnu kolovoznu traku i direktno udario u Audi u kojem se nalazila šestočlana porodica od kojih je četvoro dece. Tom prilikom teške telasne povrede je zadobilo dete koje se nalazilo u Škodi koje je najprej prevezeno u Valjevsku bolnicu a zatim na dalje lečenje u Beograd. Međutim, u i pored napora lekara podleglo je povredam. Kako nezanimljito saznajemo, prema prvim rezultatima istrage, direktan sudar dva automobila izazvao vozač škode. Putnici u Audiju zadobili su lake telesne povrede, jer su se u trenutku sudara otvorili sigurnostni astuci, čime je izbjegnuta veća tragedija. Savjet Kolubarskog okruga je na sednici održanoj u Lajkovcu razgovarao o dve kapitalne investicije, o priključenju opština Mionica Lajkova, Cubi Ljig na vodovodni sistem Stubo Rovni i izgranje nove saobraćajnice od Ivjerka u Valjevu do Petlje u kojom će se Valjevo i čitav taj kraj uključiti na autoput Beograd Ljig. Načelnik okruga, Gora Milivojević istakao je da će posle 30 godina i velikog uloženog novca napokon poteći vode iz hidroakumulacija kod Valjeva. Meštani Mijonice bit će prvi u čije će domove stići pitka vode iz regionalnog sistema, a zatim i meštani Lajkovca. Milovojević istakao je značaj izgranje sa obraćajnice od Valjeva do Nepričave, kao i da će okrug insistirati da se uradi obilaznica oko Lajkovca, od petlje u Nepričavi do Ibarske magistrale. Dokumentarni film Nebo nad Bjelovarom bit će prikazan u ponedeljak 20. novembra u bioskopu 85 sa početkom u 18 časova. Film je posvećen naravnom heroju majoru Milanu Tepiću i vojniku Stojadinu Mirkoviću koji su poginuli u tom gradu septembra 1991. godine. Prvi put je prikazan krajem septembru u Domu vojske Srbije u Beogradu, a promocija je prethodila otkrivanju spomenika majoru Milanu Tepiću koji se nalazi na dedinju. U okviru prvog sajma knjiga na Fakultetu zdravstvenih, pravnih i poslovnih studija Univerziteta Singidunum večeras si će od 19 časova knjigu E baš vam hvala predstaviti Marko Vidojković. Subota je rezervisana za rock'n'roll, dok će se, se u nedelju posjetioćima u večernim satima predstaviti mladi valjevac Luka Tripković i režiser Boris Malagurski. Kada su u pitanju sportske događaje, u subotu od 13 časova futboleri Raničkog na petom puku dočekuju borac iz Lešnice. Od 17 sati u hali student, od Bekaši van 0.14 Goranja će dočekati Kosovsku Mitrovicu, dok su isto dvoranje u 20 sati u komštinskom derbiju sastoje od Bekašice Valjeva i Uba. Od 18 sati u hali sportova metala će dočekati zemunsku mladost. U nedelju od 17 časa od Bekašice Srbijanke 0.14 će dočekati borac iz Čačka, dok se sat vremena kasnije u hali sportova sastaju Orka Metalac i Ranički iz Obrenovca. thank you Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Ja sam već početkom emisije rekla o čemu ćemo danas pričati. Stigli smo do tog nekog prvog dela, a na moje veliko zadovoljstvo predstaviću jedan umetnički tandem zapravo 147 godina gimnazije. Naravno obeležava se nizom sjajnih programa. Jedan od takvih jeste i pozorišna predstava koja nas očekuje već sledeće nedelje sredinom. Ekipa VTV će svakako to ispratiti. A na meni je da predstavim svoje goste. Dakle Milan Popović, profesor gimnazije i Dorotea Vuk Vuković, učenica druge godine gimnazije. Dobar dan i dobro mi došli. Dobar Bolje dan. vas našli. <laughs> Evo da krenemo od profesora. Dakle, kako je kret, kako uopšte krenulo to sa predstavom, kako ste pripremali, kako ste odabrali, o čemu se tačno radi? Uh, mi smo imali jedan divan povod. Naime, ove godine je 125 godina od rođenja Ive Andrića. Uh -huh. I onda smo u saradnji sa filološkom gimnazijom iz Beograda i još nekim gimnazijama ovaj, Srbije uh, dogovorili se da napravimo jedan onako dobar program, da napravimo predstave koje su vezane zapravo Ivo Andrić nije dramski pisac, ali smo donekle pokazali da i on može da postane dramski pisac ako čovjek ima volje i ako želi malo da se potrudi, jer Andrić je to u svojim delima, znači ostavio i to i tu mogućnost da da Možemo sigra... da nadogradimo. A da, mm -hmm. možemo da ga na... Ne, bi, ne bih rekao nadogradimo, nego da ga upotrebimo kao, mm -hmm. ka, i kao dramskog pisa. E, njegovi tekstovi su uglavnom poetični, njegovi tekstovi su više obojni lirskim, ali ali možemo pronaći i ono dramsko kod, kod Andrića. On je pripovedač pravilno. E, sama priprema predstave, evo možemo slobodno reći da je i finiš, kako teku probe, e, koliko su glumci poslušni, koliko žele da rade, koliko su uzbuđeni uopšte zbog same premijere? E, premijera, a u stvari nije premijera. Mm -hmm. Mi smo pre dva dana igrali predstavu u Ruskom domu u Beogradu mm -hmm. i premijera je jako dobro prošla. Sad nadam se da ćemo to uspeti da ponovimo uh, u sredu ovdje u Centru za kulturu. Još bolje. Da. Dorotea, tebi nije prvi put, nije prva predstava, dakle ti si već negdje, možemo slobodno reći, ušla u, tu, u toj trening i formu. Kakva je tvoja uloga, kako si se pripremala i naravno imaš li tremu pred valjivskom publikom? E, moja uloga jeste uloga Anice Zereković, žene koja je imala jako težak život kao mlada osoba. Sa 21 godinom ona je primorana da se uda za starijeg čoveka da bi uopšte Uh, uspjela da opstane u svom životu, uh, da ispuni taj neki svoj ženski životni cilj. Uh, međutim, ono što se dešava Anici jeste uh, verbalno i psihičko zlostavljanje od strane muža koji zaboravlja ženu, zaboravlja uopšte značaj žene u njegovoj kući. Nadam se da će da to dobro izneti na sceni. A što se tiče treme, iskreno budem, nemam. Ima onih 30 sekundi pre nego što izađem na, na nastup, oni laktirići u stomaku, ali mm -hmm. to je nešto što me povuče da poletim i... Da to bude još bolje. Mene zanima koliko su pripadnici tvoje generacije zainteresovani da budu deo ovakvih programa? Pa ono što je zanimljivo, deca žele da učestvuju u predstavama, žele da budu ili na sceni ili iza kulisa, nije ni bitno. Ono što je najbitnije jeste da se mi zaista dobro zabavljamo, da mi gradimo ta prijateljstva koja nevjerovatno ostaju za, pretpostavljam da će ostati za ceo život, a mnoga deca vole da gledaju jer im je zanimljivo da vide svoje vršnjake, kako oni to rade, kako se oni snalaze tu, iskreno mi je drag. I da povuku jedne i druge, na kraju krajeva ako vas gleda neko iz prve godine ponuze, ali do nekle, u nekom trenutku da bude deo svega toga. Dakle. Kao profesor, kako je vaše vidjenje? Koliko su danas, koliko je danas mlađe generacije zainteresovane za ovakve vrste projekata? Za učešće nije važno da li je, kao što je Doroteja rekla, na sceni ili iza. Koliko su oni zainteresovani za to? Deca su jako zainteresovane. Drugi je problem što kod nas uopšte u društvu postoji nebriga o znači zanimarujemo mm. ih. Deca su uvek sposobna nešto da, da iznesu, samo im treba nešto ponuditi. Valjevska gimnazija se trudi, mm. mi imamo toliko slobodnih aktivnosti i stalno smo, stalno radimo na tome da im omogućimo da oni uspeju da pokažu, da iskažu sebe. Dramski studio jeste jedna samo od tih Sekcija. tog niza. Mm -hmm sekcija uopšte slobodnih slobodnih aktivnosti kojima se kojima se bavimo. Uh, oni svi vole da učestvuju u, u programu. Naravno ne, ne, ne možemo u svakom trenutku svima i da izađemo u susret jer takvi su komadi de, de, mnoštvo, mnoštvo, <laughs> da da mnoštvo, mnoštvo, uloga, ali uglavnom se pronađe u toku godine i više predstava napravimo raznih raznih dešavanja, manifestacija, tako da oni svi negde iskažu taj svoj talenat, a ta... deca su jako talentovana. To pitam iz prostog razloga zato što mislim da je davno prošlo vreme onako tabla, klupa, to je to. Sada čovek kada se nađe ulozi profesora mora zaista da i da ih animira. Složit ćete se sa mnom. Dakle, da ne bude ono suvoparno, suvoparno uči piši na tabli, to je to. Nego prosto da se donekle obhodi prema učenicima kao prema malo odra odraslim zapravo ljudima. Da bi se odvojili od telefona i, i televizora, igrica. Uh -huh. uh, pre nekoliko generacija imao sam jednu isto jako talentovanu O glumicu koja je posle ni za nekih proba pa igranja te iste predstave rekla me, inače sam joj i predavao Dorotejne predaje mm -hmm. A, rekla mi profesore ja ću zaboraviti i palatalizacije i similarizacije i sve ću zaboraviti ali dramski studio će ostati znači za uvek za znači, srcu. nešto što je radila stvarno što je, gde je mogla da pokaže neki svoj talent i znači. tako Dorotea, kako ti gledaš na to? Pa ja iskreno, meni je lepo, moram da priznam da mi je gimnazijski život, život nevjerovatan jer u susret mi izlaze i svi profesori, i pedagozi, i psiholozi, i deca. Moja je samo da se trujem da budem dobar džak i pritom da se pokažem u najboljem mogućem svetlu u ovome što je moj, da kažemo, veći životni poziv. A, kad već pričamo o to, ti si na pola gimnazije, što se uslovno rečeno. Da. A, da li će ovo biti tvoj put? Da. Hoće? Da. Dobri. Postaje još od kad sam došla u gimnaziju. Odlično, ništa, mi ćemo ti samo poželjati svu sreću, a još jednom da pomerimo koja je predstava, kad, kad ljudi da se okupe, kako da dođu do karti ili ne treba karta, te neke detalje da pomerimo. A, za ovo prvo premijerno valjevo prikazivanje, karate neće ni biti, u principu to će doći i učenici valjevske gimnazije i eventualno još neki poznanici, prijatelji koji, mm -hmm. koji inače dolaze. Predstava se zove zlostavljanje, znači i urađena je po pripoveci Andrića i Vendrića. Dobro, dakle u 20 časova Centar za kulturu. U 20 časova. Dakle. Hvala vam najljepše na izvojenom vremenu. U svakom slučaju ovo je divna najava za ono što nam sledi sljedeće sledeće Mi ćemo naravno da dođemo i da to ispričamo. Hvala, hvala vam. vam. Dakle, Dragi dakle čuli ste. U pitanju je 22. novembar od 20 časova Centar za kulturu. Svi vi koji inače znate i pratite rad gimnazije i dramskog studija, svakako znate da to ne može biti apsolutno ništa loše. Ovo je jedna fenomenalna priča ko i zaista treba da učestvuju. Ne samo da se svede na to roditelji, prijatelji, poznanici, već svi oni koji uh, često govore da se u Valjevu ništa ne dešava, da mladi ne rade, apsolutno nije tačno, a, a Valjevska gimnazija je primer uh, koji pokazuje sve suprotno od toga, tako da hajde da to podržimo i da pokažemo da Valjevo zaista ima kulturu u mladim rukama. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se vraćamo ponovno. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio i moje da vas pitam jeste li se probudili. Ako niste, jeste li se digitalno probudili. Ako i to niste, svako koje je sljedeća nedelja pravo vreme da se potpuno razbudite jer u Valjevu ponovo imamo organizovanu i revoluciju. Dakle, sa mnom kao što ste već i navikli, Vladimir Radosavljević ispred Startit centra. Međutim, ovo puta baziramo se na potpuno jednu drugu priču koja je uskupovezana i dakle, sa Startitom. Vladimir, dobar dan i dobro mi došao. Ćao, ja, manče, bolje te naša. Dakle, jesmo li se digitalno probudili? Čini mi se da valjivo jeste u proteklih dve, tri godine. Tako je, čini mi se da treba još da se probudimo digitalno i smatram da ova četva konferencija pod sloganom digitalno buđenje grada će biti baš onako prava kapisla da se svi konačno onako što više probudimo da se uključimo u taj digitalni svet. Um, po mnogo čemu je ova konferencija različita od onih prethodnih? Tako je, ova konferencija je zapravo za nas jedan veliki izazov, što traje pre svega četiri dana. Do sada, smo, do sada je bilo trajanje u svega jedan dan i ovog puta mrežamo sve institucije u gradu koje su povezane usko sa it Između ostalog, partneri konferencije Revolucija, osim start centra, su Univerzitet Singidunum, VIPOS i imamo neke kulturne aktivnosti, o tome ćemo malo kasnije. Um, što se svega toga tiče, mi ćemo kao i svake godine imati sjajne predavače koji svakoj svojoj oblasti je zaista, kako bi mladi rekli, u vrhu. Da. Je to tako, tako je. Gore? Pa različite teme su pitanje ove godine. Pokušali smo da, da napravimo više tema na konferenciji, upravo da što pravimo četiri dana. Dakle, marketing i preduzetost će biti prvi dan na Singidunumu, drugi dan će biti dan programiranja i treći dan će biti dan novih tehnologija. Uh, i pokušat ćemo za osnovce organizujemo, to je sve pokušat nego organizovat ćemo dođenje robota iz Beograda i ekskluzivne VR opreme. Tako. Ono što je jako dobro je, jeste da su se mnogi ljudi koji nisu ranije posjećivali konferencije, a došli su u startit, Aha, baš iz tog da. razloga uh, se, možemo slobodno reći, malo bolje informisani zapravo o čemu se tu tačno radi. Tako je. Zapravo događaj i revolucije ili generalno i ovog tipa kao konferencije su tu da spoje ljude iz različitih jada, okruženja koje se bave IKT sektorom i jedan od tih proizvoda, slobodno mogu da kažem, konferenciji jeste rađenje starti centra grada, starti, ce, starti centra u Valjevu. Uh -huh. e, dakle, umrežavanje kroz starti centra daje sada šire vidike i sada možemo mnogo kompleksinju i konferenciju i bilo koje drugo aktivnost da sprovedemo u delu. Uh, još jedna stvar koja je jako dobra jeste da kad hoćemo nešto malo više da se obrazujemo u bilo, bilo koje oblasti u pitanju, mi uvijek moramo da idemo u Beograd. Međutim, sada na Beograd i dakle. uh, drugi gradovi dolaze kod nas, dakle, bukvalno na noge, uh, te će naši dragi građani imati prilike da bukvalno prisustuju dakle. svoj vrstnom um, seminaru, ali tako? Bravo. I radionicama. I radionicama. Uh -huh. uh, ove godine konferencije će biti uh, tematski raspoređena da pre podne radionice, da će praktično moći uh, posvetiti konferenciju recimo da prođu sa predavačima određene uh, radionice da mm -hmm. nauče praktično mm -hmm. u, reko, u nekom rekordnom vremenu uh, u svoje znanje. Zatim ćemo imati posle podana predavanja i da, upravo su uh, predavači su uglavnom iz Beorada ili iz drugih gradova, mada ove godine imamo uh, i najave da će biti iz inostranstva i možda mm -hmm. uh, možda ćemo napraviti prvi put onako jedno malo bombastično ime ćemo dovesti na konferenciju, ali to zaista sad ne mogu da otkrim. Dobro, nećemo, ne, kada dođe pravo vreme za to. Um, Zainteresovanost kakva je ove godine? Već vlada velika, zato što bukvalno mrežavanjem institucija podižemo svoju lokalnu konferenciju, ali sve institucije podižu također svoj, svoje kriterijume u IKT-u, zato što zajedno zajedno grad boljim. Ono što svake godine govorimo ono što govorimo i kada pričamo kada je start i centar u pitanju. Kada je IT sektor na tako kako bismo to rekli na meni uvek je nešto yo kako će ja to pa to je komplikovano da. pa ja ne znam da li da li sve da dođem tu pa tu će sigurno doći ovi ljudi što se bave tim i tim međutim treba napomenuti da je to otvoreno za sve i da oni koji i znači. svaki svoj posao mogli da prevedu i dakle da ga umreže što je reč tako bi rekli. upravo tako pa u IKT sektoru ili IT sektoru vađa jedno dogmatsko mišljenje da to su ne znam kakvi genijalci ili ne znam, samo naučnici se bave što god neki programeri ali ne evo, upravo uh, baš to koliko puta sam ponovio da je to jedan veliki univerzum da za svakog ima prostora, svakog ima mjesta, svako može da pronađe uh, svoje parče interneta ili kako god, mm -hmm. E, to je dobra rečenica, da, baš tako. Svoje, svoje parče interneta. Mi se baziramo na internetu, uglavnom, a da ne mora biti ovaj fokus uglavnije na internetu. i, I upravo i revolucija jeste po tome, po tome što je okrenuta ka građanima, dakle nije uskostručno povezana za neki, recimo, privredni sektor, mm -hmm. nego bukvalno je svima okrenuta, svako može da, je, da pristupi, da nauči nešto što, što, što je njemu lično bitno. kako će, na primjer, da recimo se zaposlodi kako će kao ti da se bavi uspešno društvenim mrežama. Ali e, ovo, ovo govorimo iz prostog razloga zato što mnogi e, nije problem više ni neznanje koliko je problem da li ću se osromotiti ako pitam dakle. to i to. Složit ćeš se sam. Da, evo ja mogu da kažem da je, ja nisam programer i, i recimo da bih ja možda trebao da imam taj strah ili neko drugi da ima taj strah, ali upravo u tome jeste pojanta da, da nemamo zapravo taj strah da ga prebrodimo i da se priključimo digitalnom dobu u kom već živimo i evo napomenut ću da imamo jedno ekskluzivno predavanje, verovatno prvi put u Srbiji, čije će tema biti da, da se bavimo psihologijom prosječnih korisnika u susretu sa robotima koji tek dolaze. Mm -hmm, dakle, mm -hmm. sad i mi koji već kao nešto znamo u ITV, ali da, imamo neko određeno iskustvo, sigurno ne znamo kako ponašli se u razgovoru direktnim sa robotom, je li tako? Mm, naravno. Tako da svi nekako treba, ako je već to vreme došlo, da ako se već to dešava, da se uključimo i da to prihvatimo kao stanje koje traje, da, koje postaje. Um, da li treba da pomenemo neka zvučna imena koje će se naći ovde? Da, znači imamo, dolazi nam prvo Burek, takozvani mm -hmm. Burek ili Ivan Minić, to je uh, osnimač najveće internet zajednice u Srbiji, preko 2,5 milijona registrovanih korisnika nešto slično kao Mark Zuckerberg Facebooku. Mm -hmm. Dolazim veliki strategi online PR Miloje je Sekulic, agencije Homepage, društvo odnosi sa javnošću i mnogo toga. Izvršni direktor RNIDSA, znači registar nacionalnih internet domena, dakle svi domeni koji postoje u Srbiji, koliko ih ima 120-130 hiljada, preko te organizacije. Naše gore list dolazi Aleksandar Marković koji je Rodomir Šabca, ali je dobar da to prvo valjivo, on se baš bavi robotikom mm -hmm. i sada dolazi još zaista dosta prodavač Nećemo, nećemo, baš sve da, da ali ali nećemo sve da, ovo, da otkrivamo. Um, kako će te organizovati program? Dakle, prvi dan, odnosno otvaranje, prosto zbog ljudi koji, koji da, su zajedni. Da, u sredu 22. novembra, uh -huh. u 15.09. uveče, je svečano otvaranje u Starti centru, naravno, podižemo Starti centru. Od kuće, normalno, domaćini. Tako je, da. Uh, da, i onda napravit mali koktel uveče i već sutra uvjetru idemo radno. U 10. uvjetru uh -huh. počinju radionice na Univerzitetu Sengidunum, koje traju do 1 sat. Uh -huh. uh, zatim onaj deo koji se malo prepust kažemo, to je, umrežamo i kulturne institucije, uh -huh. e, prošetit ćemo se svi zajedno do muzeja, e, zajedno sa predavačima, zajedno sa studentima i želimo da napravimo mali karneval u gradu, uh -huh. to je zapravo, e, to je zapravo pobjeda konferencije, zatim ćemo se odmoriti, popiti kafu i posle ponovno ekskluzivno i to predavanje koje traje do 7-8 sati uveče program identičan, mislim identičan sličan samo na danu programiranje na Vipostu, također preponene radionice, zatim ćemo otići do moderne galerije mm -hmm. i nakon toga odlazimo opet na predavanje. E, sad subota je malo drugačija, obzirom da će mu uključiti osnovce da prate robote, da se igraju sa robotima, imat ćemo VR opredom, tako da će tokom dana dana biti prisutna ta robotizacija ili, mm -hmm. ili znači šetanje u virtualnim svetovima, a nakon toga, tek posle podnovnim terminu, idu ta predavanja iz novih tehnologija, roboti, kako mašine uče, kako nas danas mašine uče i tako dalje. Vlado, hvala ti najlepše na izvojenom vremenu. Ovo je sjajna prilika i mislim da će ovaj program pobediti apsolutno sve što je rađeno do sada i da će biti potpuno drugačije. Hvala ti veliko. Dragi moji, dakle, čuli ste digitalno buđenje, polako, polako, ali sigurno se sprema. U svakom slučaju, na početku i revolucija nije, nije naišla na odobravanje od strane ljudi, kao što i svi znate, sve što je drugačije, malo se gleda s podozrenjem. Međutim, pokazali su i Vladimir i cela njegova ekipa da upornost i želja da ljudima pokažu ono o čemu su najbolji, urodila plodom i evo na sve smo na čevstoj konferenciji. Hvala Bogu bit će ih još, tako da hajde da to podržimo. A ukoliko, ste, ukoliko se nosite mišlju da vi to ne biste mogli, da ne znate kako ćete se ponašati među ljudima, nema potrebe da brinete, zaista sjajna ekipa. Za vas, kao što sam ja na primjer koja mogu da uključim samo kompjuter i da se ulogujem, ne znam ništa van toga, uvek uh, sam slobodna da pitam i ti ljudi će vam zaista iz, iz, izaći u susret, a pored svega toga imate sjajna imena za koje ste svakako čuli, koje će biti tu što već na početku ko rekla doći će vam na noge. Tako da, vidimo se svi u sretu. Sada idemo na kratku pauzu, a nakon toga, naravno, vidimo se ponovo. Košarkaši Metalca u subotu od 18.00 u hali sportova dočekuje ekipu Mladosti Zemo na vajljici svodosadašnjih pet kola ostvarili tri pobede i dva poraza. Posljednji meč su izgubili u Staroj Pazovi od ekipe Dunava i Stari Banovca 88-85. Danas je, kao što je to slučaj pred svaku utakmicu, održana zvanična pres konferencija. Inače, sa metalcem od skoro trenira i visoki centar Slavko Vraneš trebalo bi uskoro da zvanično postane član kluba i da se pridruži vajskom timu u nastavku sezonu u Košarkaškoj ligi Srbije. Čućete izjavu sa konferenciji za štampu predsjednika kluba Duška Đukanovića koji kojoj je pričao o predstavljuću utakmici, onome što je iza metalca kao i sa e, i onome što sledi, dakle, o toj saradnji sa Vranešom i o njegovim očekivanjima do kraja šampionata. Toliko što se tiče ovog sportskog segmenta, ima naravno i još mnogo toga što je pripremila koleginica Maja. Moram da kažem da Metalac, odnosno uprava Košarkaškog kluba Metalac je veoma zadovoljna onim što Metalac pruža ove ovaj godine od početka, kako se igrači ponašaju na terenu, koliko energije ulažu i kakve partije pružaju u kvalitativnom smislu. Očigledno je da smo i ovu utamicu prosadnju u Staroj paze protiv Dunava trebali da dobijemo, videli ste i sami, bili smo bolji protivnik nezasluženo smo izgubili Izgubili smo pre svega zbog nekih naših nesvatljivih grešaka u posljednje dva minuta gde smo dali dve, tri lopte ruke i tako, eto, na jedan čudan način smo izgubili, mada naravno ne želim da umanjim ni značaj, odnosno za pobedu protivnika, koji je od 40 minuta 38 minuta bio u minus rezultatskom. Mi smo pre svega propustili našu šansu možda i u prvom problemu gde smo bili dominantni, gdje smo zaista nadigrali potpuno ekipu Dunava, ali nismo uspjeli da materializujemo tu igru našu sa nekom većom prednošću od sedam pojena koje je bilo. Objektivno to je bilo polovreme za između 15 i 20 razlike za nas. Ali dobro, kažem, za onim što je prošlo, ne žali se, nas očekuje veoma važan duel sa mladošću koja je prošle godine uzela sva četiri voda metalcu, koja je atipičan tim koji vodi uh, trener Maksimović koji je bio trener uh, dinamika zatim i Radničkog iz Kragujevca i tako dalje, pomoćnik Muti Nikoliću, imaju par dobrih pojedinaca, neki su igrali u Metalcu, ovaj Babović je to bio, promenili su nešto sastavu, odnosno prošlu godinu, ali uopšte nisu slab protivnik taman posla i uopšte ne sumnjam da će naši igrači dati sve o sebe zaist, da će to biti jedna fajterska borba, jedna borba prsa u prsa i uopšte ne očekujemo lak meč, šta više, Mi ne pravimo više u razliku između protivnika, bodovi nemaju kod nas ime i prezime, bodovi se ili pišu ili ne upišu, prema tome nama je ova utakmica izuzetno važna, pre svega što nas čeka veoma važan duel sa protiv vršca, u vršcu u utorak već, potom igramo sa radničkom iz Kragovica ovdje u subotu, pa posle toga igramo u utorak sa dinamikom, pa u subotu igramo sa Vojvodinom u Novom Sadu, Prema tome, jedna serija veoma teših utakmica gdje ćemo mi pokušati, izvučemo što veći broj bodova i da pokušamo da budemo treći na kraju ovo prvog dela, ako Bog da, da bismo se plasirali direktno za Kup Korače. To nam je jedan od ciljeva, vidjet ćemo. Sad smo u zaostatku, jednom solidnom zaostatku u odnosu na prva tri tima, pošto igraju dobro i Spartak, i Borac, i Vršac, pa i Dinamik, da kažem. Ali u svakom slučaju nije to razlika koja ne može se stigne. Ja se nadam da mi možemo da nastavimo samo ovim tempom i ovom snagom da igramo ovim, ovim, ovom energijom koji smo pružali na svim utakmicama ja se uopšte ne plašim ishoda i u krajnjoj liniji meni je lično najvažnija stvar da momci igraju dobro kvalitetno da igraju, da igraju hrabro i na gostujućim terenima i kuće da se ne plaše nikoga u krajnjoj liniji nemaju ni razloga jer mi imamo vrlo kvalitetan i iskusan sastav sastav koji vidjeli ste i sami kao što ste malo pre rekli nego je jednu brzu košarku sa puno trčanja, sa puno agresiji u odbrani, sa dosta tranzicije, dosta kontranapada, ali to ne znači da mi ne znamo da igramo i kad je pozicijalni napad u pitanju, to vam posla. Mi imamo i taktički, smo dobro spremni, tehnički dobro, fizički dobro spremni prema tome, nismo opterećeni, kažem, rezultatom, ali imamo neke ambicije koje nam daju eto, neki motiv da, da se borimo u sljedećim utramicama za, za što bolji plasman. Kažem, dolazak Slavka Vraneša možda jeste atipičan obzirom na način naše igre, ali nama očigledno nedostaje jedan visok igrač. Slavko Vraneš je igrač koji je igrao već ranije za metalac, koji je ostavio odličan utisak pre svega kao čovek, kao igrač koji je prošao i školu Partizana, koji je igrao za Portland i New York, igrao za Unix iz Kazanja, za Efes, igrao za mnoge evropske klubove, prema tome radi se jednom izuzetno školovanom igraču koji dominira svojom visinom, svojom korpulentnošću, Prema tome, on je velika prednost u svakom timu, ne samo u KLS Ligi, nego u svakom timu taj igrač mora predstavlja veliku prednost. Pogotovo ako znate da je on prosječno svakog centra na toj poziciji više 20 cm minimum. On ima 2,33 visine, znači preko 20 cm je više od svakog prosječnog centra. A centar od 2,13 je IHH visok igrač. Prema tome, Mi smo veoma dobro izvagali kada smo se odlučivali za to koga ćemo da dovedemo, prihvatio je naše skromne uslove, nije se ovaj, mnogo ni tome suprostavljao jer zna u kakvoj smo situaciji i mislim da će nam biti veliko pojačanje. Igrao je za nas na dve turneje po Kini, odigrao je jako dobro pojedine utakmice, ostaje je dobar utisak i mi smo vrlo zadovoljni što je Slavko došao kod nas, pogotovo što je sa svim našim igračima već uspostio jedan prijateljski drugarski odnos i mislim da će se dobro uklopiti u našu, našu hemiju, da kažem. I čini mi se da nam je hemija ove godine najveći kvalitet, jer su onci stvarno dobri, niko tu ne iskače nekim ispadima, nedisciplinom ili nepoštovanjem treninga i tako dalje. Zaista imamo jedan dobar sastav sa dva, tri vrlo iskusna igrača, Krstovićem, Marjevićem i evo sad Vranešom i sa trojicom, četvoricom igrača koji dominiraju na svojim pozicijama, tako da sam zaista veliki optimista kako za sutrašnju utakmicu, tako i uopšte nastavku prvenstva. Naravno, mi smo izuzetno oprezni, izuzetno smo oprezni, ne želimo nikakvo iznenađenje kod kuće, želimo da budemo najnegostoljubiviji domaćinu ligi i to ćemo pokušati da nastavimo u su, sutrašnju utakmicu protiv uh, mladosti. Kažem, bilo bi jako, jako dobro da imamo 4-2 skor, da na neki način rasterećeni, ali ne i opušteni odemo na utakmicu protiv Vršca, gde mislim da nismo već šansi da odigramo dobro. Naravno, vršac je favorit, on važi za nekog favorita broj 1, možda i broj 2 u, u ovoj ligi, to je pokazao u krajnjo-linijevim rezultatima i u aba ligi u KLS-u, ali to ne daje zapravo nikome da možda poceni košarkašu klub Metalac, koji igra dobro i koji igra nadahruto, pogotovo protiv timova koji važe za nekakve favorite protiv njih. Vidjeli ste i sami prošle godine kad je Dinamik koji je dominirao tokom cele sezone vodio 20 razlike ovde pa izgubio na kraju utamicu potpuno zasluženo. E, ali kažem o tom potom, nećemo se sad previše baviti nekom dalekom budućnošću. Nas interesuje da sutra odigramo nakako mi hoćemo i kako mi znamo i umemo. Da odigramo hrabro, odvažno, čvrsto, agresivno odbrani i da što više kontranapada dajemo po ene iz tih lakih Lakih, ovaj, lakih pojena da dajemo što više, jer to je neka karakteristika naše igre koja odgovara fizionomiji pre svega našeg tima. Nadam se da će Valjarska publika sutra doći u dobrom broju. Mi delimo ponovo besplatne ulaznice, evo pozivam i medije da trebuju od nas ovaj, besplatne ulaznice, pa preko vaših medija možete podeliti ulaznice besplatno za gledalce i nadam se da ćemo imati dobru podršku, jer su ovi momci to stvarno zaslužili ekstremno, ekstremno velikom željom i motivacijom na utakmicama koje su protekle. Tako da kažem, eto, optimista sam, nadam se da ćemo da odignu dobro. Dragi moji, stigli smo do samog kraja današnje emisije. Pre nego što završimo, navikli ste već na stare zaboravljene reči i mudrolije sa Twittera, dve rubrike koje i tekako umeju da upotpune ovu našu emisiju. Polako, kao što sam već i najavila, pripremamo nešto zaista sjajno. Razmišljali smo da li da sa tim krenemo ranije ili da to ipak ostavimo pred kraj godine, ali mislim da bi to od prilike za novu godinu bilo zaista sjajno da ubacimo nešto novo ubaciti vam. Odpočela sam da razmišljam, verovali ili ne, tako kad sedim i osluškujem ljudi, onda kao, hm, ovo bi mogla da stavim u emisiju, ali danas, moram da kažem, nisam se ja bavila ovim zaboravljenim starim rečima i novitetima, već moji kolega, tako da kad niste u mogućnosti, onda pomoć prijatelja ili ostalo je i tekako dobro došlo. Tako da hvala kolegi. Prva reč za danas koja je izdvojna zapravo jeste, svi imamo čulo mirisa, Bogu hvala, tako da i kad kažemo da nešto ne miriše jako dobro, mnogi bi to rekli vonjati tako da vonjati ili kao što je on ovdje i našao, vonjalo ili ti čulo mirisa ili kako bismo to već mogli drugačije nazvati, živci nosa. Čak smo to, to, čak smo to našli negdje da je zapisano. Nakon toga, e da, ovo nije neki kompliment posebno kada su žene u pitanju, mi sve volimo da budemo fit. Ali šta da se radi? Međutim, kada vam neko kaže da smo džusle ili kada kaže e, ona je džusla, onda znajte da to nije ništa dobro. To je prilike krupna, jače razvijena žena. E, muškarci kada hoće da budu zli, oni kažu onako kokobila, šta god mislili, tako je. I za e, sam kraj imamo treću reč, a to je blag, e, blagodariti. Dakle, kad, kaže, kad nekom nešto uradite, pa on kaže blagodarim. Dakle, e, to je reč koja se dan danas koristi, jako je e, simpatična jer na kraju krajeva potiče iz našeg rečnika srpskog. A sada da idemo na strancizme ili pozajmice. Evo izdvojeno ovdje kada kažemo agronomije ili tako nešto, agrar, ne znam, dakle poljoprivreda i sve vezano za, za zemlju, recimo ratarstvo, ali svakako zvaničan ili ti što bi naši mlađi rekli oficijalan naziv je agro. Tako da i to koristimo. A dobro, to možemo negdje, da, možemo negdje i da istolerišemo. Nakon toga, svi smo mi negde, kako bismo rekli, pripadnici ovog sveta koji je tekako modern, napredan i u tehnološkom smislu. Dakle, Android, imamo Android telefone, dakle, to su pametni telefoni. Android ponašanje čoveka, možemo slobodno reći. Kako smo još našli, Pa evo, evo, evo kako je on napisao, robot koji izgleda i ima osobine čoveka, može se i tako reći, tako da nadam se da toga neće biti mnogo, mada kakvi smo postali, postali smo zaista androidi. I za sam kraj imamo reč marginalizovati, dakle kad za nekoga kažemo da je marginalizovan, to znači da je skrajnut, to ćete najčešće čuti sad kroz medije, kada se govori o nekome ili o nečemu. Recimo, mnogi bi sada rekli da je kultura marginalizowana. Da li, da li je tako ili nije? Mislim da u Valjevu itekako nije zato što imamo brojne dešavanja, a to ćete saznati svakako i sljedeće nedelje. A sada da vidimo koliko su naši twitteraši bili aktivni. Molim režiju da pusti prvi tweet. Ex Bešlić kaže ovako, 30 su super jer se ne svađaš samo kažeš ok i odeš. Jer ono umirem za koju godinu, nemam vremena za ovo i ne smijem da kažem dalje. Ovo je namerno u radiju, umalo da pročitam, ali svakako na ekranu imate da vidite šta kaže dalje. Nakon toga osoba sa interneta kaže ovako, jesam li se ugojila? Nisi. Tačan odgovor, dakle tačan odgovor. Uvek je nisi. Da ne bi bile džusle. Idemo dalje. Flamingos kaže ovako, očistite to lišće ispred kuće umjesto što ga slikate. Da, imala je ona slika kao jesen u New Yorku, jesen ispred mog ulaza. Mnogo velika razlika. Kylie Jemper kaže ovako, znači prve sljedeće pare samo za ovo čuvam. Ja 1015 puta dnevno. Ja 2015 puta dnevno. I za sam kraj ostala nam je Julie. Treba mi skip dugme za period od oktobra do maja i meni isto, ali dragi moji vama ne, svakako mi ćemo se potruditi da ova, ova sumorna sezona prođe makar malo lepše, u svakom slučaju sad vremena dnevno je dovoljno da se napune baterije, mi ćemo se i dalje truditi da budemo dobri u ovome što radimo, a vi ste tu da nam date najveću podršku kao što i radite. Uživajte u ostatku vikenda, a mi se vidimo, odnosno ulazku u vikend, pardon, meni već vikend počeo kako dođe petak, tako da vidimo se već sljedeće nedelje. Imamo sjajne priče.